veče, gledate Vesti, ja sam Ivana Subotić, na početku pregled najvažnijih informacija. Otvorena nova zgrada gradske biblioteke u Čačku, najveća i najmodernija u čitavoj zemlji. Većnici u Lučanima doneli rešenje o postavljenju Nataše Vujičić za načelnicu opštinske uprave. Još se ne zna tačan dug Milanovačkog javno-komunalnog preduzeća iz ranijeg perioda, izjavio predsednik ove opštine. Na Agronomskom fakultetu u Čačku održan treći završni okrugli sto o zaštiti pčela. Nakon slabog jutarnjeg mraza, sutra veći deo dana oblačno, u Čačku maksimalnih 12 stepeni. Svečanim uručenjem simboličnog ključa koji su izradili najmlađi Čačani, danas je u Čačku otvorena nova zgrada gradske biblioteke Vladislav Petković Dis. Biblioteka, podignuta na prostoru od više od 3.500 kvadrata, predstavlja najmodernije i najveće zdanje tog tipa u Srbiji i regionu. Građena je protekle dve godine u potpunosti o trošku lokalnog budžeta. Otvaranju je prisustvovao i ministar kulture i informisanja, Vladan Vukosavljević, koji je poručio da ovaj događaj predstavlja praznik srpske kulture i našeg bibliotekarstva. Za protekle tri decenije u Srbiji se nije dogodilo ono čemu je danas svedočio Čačak, otvaranje potpuno nove zgrade biblioteke. I to najveće i najmodernije kuće knjige u čitavoj zemlji, u kojoj se posle 170 godina rada u podstanarskim uslovima konačno uselila gradska biblioteka Vladislav Petković Dis. Ovo velelepno zdanje neimarski je poduhvat grada Čačka, koji u potpunosti finansirao gradnju. Reč je ministra kulture Vladana Vukosavljevića, koji je prisustvovao otvaranju. Današnji dan veliki je događaj ne samo za Čačak, već i za kulturu čitave Srbije i trebalo bi da posluži kao zamajac za druge važne događaje ovog tipa. Ovo je praznik srpske kulture, praznik bibliotekarstva. Mi smo prezadovoljni i verujemo da je ovo jedan dodatni impuls, naglašavam to, ukupnom podizanju kvaliteta kulturnog života u Srbiji. Kultura nisu samo zgrade i novac, ali su i zgrade i novac podsticaj za stvaranje pogodnije kulturnog ambijenta i zajedno sa drugim činiocima to daje podstrek. U objekat koji se prostire na 3.500 kvadratnih metara, izgrađen u potpunosti u skladu sa svim nacionalnim standardima za javne biblioteke, grad Čačak je uložio blizu 3 miliona evra, investirajući u adaptaciju bivše zgrade Doma vojske, koja je počela s proleća 2017. Idemo dalje, zaista želimo da investiramo pored kulture, naravno, grad koji ne investira u kulturu, obrazovanje, zdravstvo, sport, naravno, ekonomiju, nema budućnost. Čačak ovim velikim projektom pokazuje da ima budućnost i da žele svi njegovi sugrađani da budu ponosni na sve ove velikane, da budu Čačani i da zaista nađu svoje mesto u kulturnom životu Čačka. U novu zgradu biblioteke useljena su sva postojeća odeljenja. Za decu i mlade, pozajmno za odrasle, odeljenje stručne knjige, zavičajni odsek, matična i služba periodike kao i centar za digitalizaciju. Pored toga, korisnicima će biti na raspolaganju i savremeno opremljene čitaonice, odeljenje za strana izdanja i audio-vizualnu građu. Biblioteka konačno poseduje i sopstvenu konferencijsku i svečanu salu, modernu galeriju, kao i dvorište sa amfiteatrom za izvođenje letnjih programa i sadržaja. U planu je osnivanje muzeja poezije, kao i organizacija najrazličitijih kulturnih sadržaja. U narednih nekoliko meseci predstoji nam okončanje preseljenja u novu zgradu, pre svega mislim na naše prostorije u gospodar Jovanovoj ulici broj 6, kada ćemo se svi objediniti i kroz fondove i kao zaposleni u novoj zgradi biblioteki. U punoj meri ćemo moći da pružimo sve ono što čini jednu savremenu biblioteku, koju smo, ja moram da priznam, uglavnom gledali u inostranstvu, ali evo sada i u Čačku možemo da kažemo i da se podičimo da ova zgrada je na raspolaganje svima zainteresovanim za štampanu reč, književnost i druge kulturne sadržaje koje ćemo moći da pružimo kako samostalno, tako i u saradnji sa drugim ustanovama, pojedincima, organizacijama itd. Otvaranje novog doma Čačanske biblioteke ozvaničeno je predajom simboličnog ključa, koji su za ovaj događaj izradili mališani Vrtića Sunce. Ceremoniju su uveličali glumac Nebojša Kundačina, koji je govorio Disove stihove, i pisac Vladan Matijević svojom izvanrednom besedom o biblioteci. I dobro je što se nedaleko od hangara u kojima bruje kase grade i biblioteke. Istina, pisci njihove knjige danas slabo stoje na berzi, čitaoci takođe. Ali kad jednog jutra pukne berza i vrednost bude duh,
oni što su dole, bit će gore. Pa i da berza nikad ne pukne, čitaoci su opet na dobitku. Želim sreću i uspeh ovoj ustanovi u budućem radu, jer ona je mesto za lečenje duše. Gradska biblioteka Vladislav Petković Dise rad sa korisnicima u svom novom objektu u Sinđelićevoj ulici počinje od četvrtka 28. marta. A prigodnim programom učenici osnovne škole Milan Blagojević iz Lučana dočekali su danas ministra kulture i informisanja Vladana Vukosavljevića. Poseta ministra ujedno i znak podrške akciji Sačuvajmo ćirilicu, koju su pre 5 mjeseci pokrenuli učenici 6. razreda, inače članovi novinarske sekcije. Sa pjesmom Ćirilica, hor učenika osnovne škole Milan Blagović dočekao je danas u Lučanima ministra kulture i informisanja Vladana Vukosavljevića. Nakon nedavnog pisma podrške od strane ministra akciji Sačuvajmo ćirilicu, koju su pokrenuli učenici 6. razreda, današnjim prisustvom programu koji su priredili ovi učenici, ministar Vukosavljević je pokazao koliki je značaj akcije lučanskih osnovaca. Jer smatramo da je to upravo ona stvar koju smo želeli da postignemo kada smo svojevremeno pokrenuli akciju Negujmo srpski jezik. Ta akcija imala za cilj i smisao koji doživljava ovdje danas svoje najdublje ostvarenje, da bude prihvaćeno u našem prosvetno-obrazovnom sistemu, da je prihvate najmlađi, da shvate važnost istorijsku i transistorijsku ćiriličkog pisma i važnost negovanja srpskog jezika, koji se naravno proučava kroz obrazovni sistem bez ikakvih problema, ali u svakom slučaju dodatni napori koji čine i sekcije, i talentovani đaci, i požrtvovani nastavnici, čine veliku i važnu stvar za srpsku kulturu. Mi smatramo da je svaka akcija koja se tiče posticanja upotrebe ćiriličkog pisma i ukazivanja značaja ćiriličkog pisma za srpsku kulturu, prosvetu, obrazovanje i srpsku tradiciju uopšte, akcija koja zaslužuje svaku pohvalu i podršku ministarstva. Veruje da će se plamen entuzijazma i talenta učenika iz Lučana proširiti širom Srbije i najavljuje dodatnu podršku osnovnoj školi Milan Blagović. Mogu računati na dodatne knjige, na udžbenike, na rečnike, na pravopise, na predavanja, na gostovanja profesora sa Beogradskog univerziteta, naših usta istaknutih dečijih, ali ne samo dečijih pisaca, nego i pisaca za odrasle. Znači sve ono, naravno, ako bude potrebno i u nekim materijalnim sredstvima druge vrste. Prema tome, sve ono što može i treba da pomogne nečiji entuzijazam, pamet, dobru volju i talenat, mi ćemo biti spremni da učinimo. O akciji Sačuvajmo ćirilicu, koju su pre 5 mjeseci pokrenuli članovi novinarske sekcije Danilo Raonić, Magdalena Savić i Đurđina Matijašević, a potom se akciji pridružili skoro svi učenici 5. i 6. razreda, govori cijela Srbija. U lokalnoj samoupravi zbog toga su jako ponosni i obećavaju podršku i sa svoje strane. Mi ćemo, što se tiče aspekta lokalne samouprave, podržati ovu akciju, a naravno ovo troje đaka koji su zaista idejni tvorci čitave akcije će od lokalne samouprave u narednom periodu dobiti prigodne poklone. Pre svega zabijete danas i zahvalim gospodinu ministru kulture, gospodinu kulture i informisanja, gospodinu Vukosavljeviću, koji je izdvojio svoje vreme i lično svojim prisustvom i dolaskom u Lučane pokazao da podržava akciju, jer svakako svi smo mi svjesni činjenice da čuvanjem srpskog jezika, da čuvanjem ćirilice čuvamo svoju istoriju, svoju tradiciju i svoj identitet. Ujedno da apelujem na sve stanovnike Lučana da svojim ličnim primjerom uzmu učešće u akciji. Rezultati anketa po školama u Srbiji koje pokazuju koliko učenici koriste ćirilicu, a koliko latinicu, bit će gotovi do kraja ovog mjeseca. Tu su i ostale aktivnosti u okviru akcije Sačuvajmo ćirilicu. Beseda Matije Bećkovića koja će biti organizovana u aprilu o ćirilici i preslikane aktivnosti, to je u saradnji sa drugim školama. Kada stupimo u saradnju sa nekom školom, u dogovoru sa njima trebalo bi da osmislimo koja je to aktivnost kojom se promoviše ćirilica koju bismo mogli da sprovedemo ovdje, a zatim da ta škola sa kojom sarađujemo u svojoj školi organizuje isto to. Da probamo da proširimo to na što više škola na nivou Srbije i da tako uspostavimo saradnju i da ova akcija preraste lokalni nivo, što nam je od samog početka i cilj. Zvanični plakati akcije, kaligrafski radovi učenika 6. razreda, ćirilički ćilim učenika 5. razreda, kao i brojni likovni literarni radovi, bit će izloženi u Muzeju Vuka i Dositeja u Beogradu i u Matici Srpskoj u Novom Sadu početkom juna. Nakon današnje posete ministra Vukosavljevića osnovnoj školi Milan Blagović, školska biblioteka bit će bogatija za knjige iz edicije, veliki rat u književnosti, a posteri i majice sa natpisom Negujmo srpski jezik posjećat će učenike na ovu akciju i druženje sa ministrom kulture i informisanja Srbije.
Na današnjoj sednici opštinsko veće opštine Lučani donelo rešenje o postavljenju Nataše Vujičiće za načelnika opštinske uprave. Javnom preduzeću Dragačevo putevi opštinsko veće dalo je saglasnost za kreditno zaduženje na 3 godine u iznosu od 6 miliona dinara. Sredstva iz kredita banke kao i 4 miliona dinara iz subvencije opštine namenjena su za kupovinu kombinovane mašine koja će služiti za održavanje opštinskih puteva. Nakon sprovedenog konkursa za popunjavanje položaja načelnika opštinske uprave opštine Lučani, komisija je konstatovala da je jedini kandidat Nataša Vujičić, dosadašnji vede načelnika, i ovaj predlog dostavilo opštinskom veću. Donošenjem rešenja veće je prihvatilo predlog komisije i za načelnika opštinske uprave na period od 5 godina postavilo Natašu Vujičić. Opštinska uprava opštine Lučani u narednom periodu trudit će se da ispuni sve zadatke koje je pred nju stavila Vlada Republike Srbije, tako da će moj rad, nadam se, u sledećem periodu i u svom daljem radu ispuniti očekivanja koja je pred sve lokalne samouprave stavila Vlada Republike Srbije. Zahvaljujem se opštinskom veću na ukazanom poverenju, ljudima koji su ocenili da ja treba da budem načelnik opštinske uprave. Nadam se da ću ispuniti njihova očekivanja. Kao što sam to i ranije radila i dok sam bila na rukovodećim mestima, to ću i danas reći. Sa sve što je dobro u opštinskoj upravi, zahvalan sam ljudima koji sa mnom sarađuju i oni su za to zaslužni. Na današnjoj sednici opštinsko veće je dalo saglasnost za kreditno zaduženje javnom preduzeću Dragačevo putevi za nabavku nove kombinovane mašine. Planom subvencija opštine za ovu namenu izdvojit će se sredstva u iznosu od 4 miliona dinara, a 6 miliona iz kredita banke. Iz tog plana subvencija kupit ćemo jedan Unimag i učešće za kupovinu novog skipa, odnosno kombinovane mašine. Razliku od 6 miliona ići ćemo iz kredita na 3 godine, jer smo videli da nam to možda najbezbolniji način da opremimo svoje preduzeće. Danas smo dobili tu saglasnost od osnivača, tako da čim prođe prva sednica Skupštine, mi krećemo u samorealizaciju, odnosno raspisivanje javne nabavke za nabavku tih mašina. Koliko mašina? Trenutno ćemo nabaviti 2 mašine, a posle rebalansa nadamo se još bar 1 ili 2. Nabavkom ovih mašina značajno će se poboljšati tehnička opremljenost preduzeća, a samim tim i efikasnost u održavanju opštinskih puteva. Ne znamo koliko tačno iznosi gubitak Milanovačkog javno-komunalnog preduzeća, ali će se tražiti izveštaj od državne revizorske institucije kojim će se razjasniti ko je, koliko, kada i zašto napravio te gubitke i ko će za to da odgovara, izjavio je predsednik ove opštine Dejan Kovačević. Nepravilnosti u poslovanju javno-komunalnog preduzeća prethodnih godina kroz knjiženje osnovnih sredstava kao kapitala utvrdila je upravo državna revizorska institucija. Milanovački većnici prihvatili su odluku Nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća da se dobiti JKP-a od 2013. do 2016. godine, nešto manje od 170 miliona dinara, rasporedi na pokriće dela gubitka nastalog u ranijem periodu. Državna revizorska institucija je utvrdila da je kapital ovog preduzeća prethodnih godina nezakonito knjižen kao dobit. Tako da mi jasno ne znamo sa kojim novcem se raspolaže, to jest koliki su gubici bili u prethodnom periodu, zašto su ti gubici nastali i da li će neko odgovarati za te gubitke. Kovačević ističe da je rukovodstvo pre dolaska Ivana Lazića za prvog čoveka Milanovačkog JKP-a bez saglasnosti opštine kao osnivača donosilo odluke o raspodeli svih viškova sredstava iz tekućih godina kako bi se pokrio gubitak. Povodom toga ja sam naložio direktoru javno-komunalnog preduzeća da se obrati državnoj revizorskoj instituciji i da nam takav jedan izveštaj pribavi, jer opština Gornji Milanovac jeste dala saglasnost da se postupi po nalogu državne revizije, ali imamo pravo da znamo ko je i kada napravio gubitke. Kako je to novac svih poreskih obveznika Milanovca, istakao je Kovačević, oni moraju znati koliko tačno iznosi gubitak javnog komunalnog preduzeća i zašto je taj gubitak nastao. Upozorenja revizora o nezakonitom knjiženju dobiti u JKP-u predočena su osnivaču javnosti u junu prošle godine, mada je novo rukovodstvo u internim pregledima rada uočilo greške u poslovanju i pre toga.
Opštinska uprava opštine Gornji Milanovac u saradnji sa Kancelarijom za informacione tehnologije i elektronsku upravu Vlade Republike Srbije omogućila je korisnicima svojih usluga da pored elektronske naplate administrativnih taksi na post terminalu opštinskog uslužnog centra vrše i elektronsku uplatu poreza na imovinu. To znači da prilikom provere poreskog stanja na šalteru pisarnice građani mogu odmah izvršiti uplatu očitanog duga svim platnim karticama bez obzira na banku izdavaoca. Opština Gornji Milanovac još jednom primenom informacionih tehnologija nastoji da ubrza proces plaćanja, uštedi vreme svojih građana, a svoje usluge podigne na viši nivo. Javnost mora biti obaveštena o pogubnom putu Srbije u Evropsku uniju i prednostima integracije sa Ruskom federacijom, izjavio je narodni poslanik i predsednik Beogradskog okružnog odbora Srpske radikalne stranke Miljan Damljanović na konferenciji za novinare održanoj u sedištu ove stranke u Čačku. On je dodao da rešenje pitanja Kosova i Metohije mora biti u skladu sa rezolucijom 1244 i Ustavom Republike Srbije. Ovom prilikom najavljeno je da će u narednim danima Damljanović obići veliki broj čačanskih mesnih zajednica kako bi razgovarao sa meštanima o lokalnim problemima. Do sad je obično u medijima izveštavano samo koliko je dobro biti član Evropske unije, a zapravo sve negativne stvari su negde ostavljene u zapličku. Mi smo ovde da ljudima objasnimo šta je to što će nas čekati na ovom trnovitom putu i ne samo zbog političkih pitanja koji su aktuelnih, i to su isto više decenijski problemi, a to je pitanje Kosova i Metohije, već i ono što će zadesiti vaše žitelje Moravičkog okruga i cele zapadne Srbije, odnosno potpuna nekonkurentnost na tržištu Evropske unije naših plasmana i proizvoda, a u pitanju je poljoprivreda. I ovim putem želimo da informišemo sve građane da jedino tržište na kojem naša roba može biti konkurentna i da nemamo nikakve uslove koje nam se postavljaju, već ravnopravno učestvujemo, to je Evroazijski ekonomski savez i insistirat ćemo na tome u narednom periodu i vršit ćemo pritisak na vladu Republike Srbije i sadašnji režim da se odreknu puta ka Evropskoj uniji. Prošle nedelje je gradonačelnik Čačka Milun Todorović je zajedno sa ministrom zdravlja Zlatiborom Lončarom i generalnim direktorom kompanije NIS Kirilom Tjurdenjevim potpisao memorandum o saradnji. Kompanija NIS u okviru ovogodišnjeg programa zajednici zajedno ulaže skoro 1 000 000 evra u poboljšanje rada zdravstvenih ustanova u 13 gradova i opština širom Srbije. A kako istakao gradonačelnik Todorović, sredstva koja budu opredeljena za Čačak biće utrošena u obnovu voznog parka Doma zdravlja. Grad Čačak će i ove godine dobiti sredstva od kompanije NIS kroz dugogodišnji projekat Zajednici zajedno, ovoga puta namenjena za unapređenje zdravstvenih uslova. Kako istakao gradonačelnik Todorović, u razgovoru sa direktorima Doma zdravlja i opšte bolnice, zaključeno je da je Čačku trenutno prioritet obnova voznog parka u Domu zdravlja, naročito kada se uzme u obzir izgradnja autoputa. Nismo pri stavu da treba da se osavremeni dom zdravlja pre svega u ambulantnim vozilima. Mislimo da je to najprioritetnije, najvažnije i otvaranjem koridora 11 od Preljine do Obrenovca, nastavak izgradnje ka Požezi, Preljina Pojate, nadamo se do kraja godine i Čačak Beograd u punom profilu. Mislimo da nam treba mnogo više dobrih i kvalitetnih sanitetskih vozila. Gradonačelnik je napomenuo da će se saradnja sa NIS-om svakako nastaviti, tako da će grad Čačak moći da računa na još sredstava od ove društveno odgovorne kompanije. Trudit ćemo se da u nastavku te saradnje, a u dogovoru sa direktorom Tjurdenjevim, koji će posetiti Čačak tokom proleća, poboljšamo još uslove za neke druge sadržaje, vidjet ćemo šta on misli o tome, ali mislimo da su naravno predškolske ustanove, deca i zdravlje u ovom trenutku i u ovoj godini na prvom mestu. U proteklih 6 godina, prema rečima Todorovića, kroz projekat Zajednici zajedno, kompanija NIS je u Čačak uložila oko 500 000 evra. Poslednja investicija bila je izgradnja dečijeg igrališta i sistema za navodnjavanje u gradskom parku. Lokalne samouprave u Srbiji prošle godine obradile su gotovo 100 000 zahteva za gradnju, od čega je 85% pozitivno rešeno, saopštio je danas NALED.
Najuspešniji gradovi u izdavanju građevinskih, upotrebnih i drugih dozvola su Čačak, Sremska Mitrovica i Sombor, a među opštinama prva tri mesta zauzimaju Odžaci, Sopot i Bačka Topola, pokazala je analiza Naledovog saveza za imovinu i urbanizam na osnovu podataka iz sistema za podnošenje elektronskih prijava u APR. Analiza je pokazala da je, kada se posmatra brzine izdavanja dozvola u 2018. godini, najefikasnija bila opština Novi Kneževac, koja taj dokument izdaje u proseku za jedan radni dan, uz Čačak i Kikindu. A u okviru kampanje Meseca zaštite pčela na Agronomskom fakultetu u Čačku danas je održan treći završni okrugli sto o zaštiti pčela u organizaciji Saveza pčelarskih organizacija Srbije, Nacionalne alijanse za lokalno-ekonomski razvoj, Republičkog sekretarijata za javne politike, a uz podršku organizacije USAID. Prethodna dva okrugla stola u okviru kampanje, čiji je cilj da se prikupe ideje i predlozi putem javno-privatnog dijaloga za očuvanje pčela, održana su u Beogradu i Novom Sadu. Mesec mart je proglašen mesecom javne kampanje zaštite pčela pod sloganom Čuvanjem pčela čuvamo sebe. Učesnike skupa u Čačku, koji je okupio pčelare, poljoprivrednike, stručnjake iz oblasti zaštite bilja i zaštite životne sredine, predstavnike resornih institucija, medija, nakon prikazivanja promo filma o značaju pčela, pozdravila je u ime lokalne samouprave Mirjana Đoković, pomoćnik gradonačelnika za oblast zaštite životne sredine. Ona je, kao i organizatori kampanje, podsjetila da su pčele najbolji pokazatelj bezbedne životne sredine. Ukoliko budemo štitili pčele, a one samo funkcionišu onda gde je zdrava i gde je čista životna sredina, štitit ćemo na taj način i sami sebe. Dakle, ako želimo da zaštitimo svoj život, štitimo pčele kao vrlo značajnu populaciju. Šta ste poručili pčelarima i prisutnima? Da budu otvoreni u svim predlozima koji mogu da doprinesu rešavanju problema zaštite pčela, odnosno trovanja pčela, pesticidima i ostalim sredstvima koji smanjuju značajnu populaciju pčela. Na skupu se govorilo o tome šta u zaštiti pčela od trovanja zavisi od pčelara, šta od voćara, a šta od nadležnih institucija. Ugledni čačanski pčelari i voćari kažu da nije slučajno grad Čačak izabran za održavanje završnog okruglog stola o zaštiti pčela u okviru realizacije kampanje Meseca zaštite pčela. Čačak je poznat u Republici Srbiji šire po voćarstvu, a tamo gde ima uslova za voćarstvo ima uslova i za pčele. Dakle, pčelari i voćari moraju sarađivati i upravo je ovaj sastanak prilika da se voćari i pčelari upoznaju, da razgovaraju, da izmenjaju mišljenja i da zajednički u narednom periodu radimo na čuvanju pčela. Da bi uspešno voćarili, mi moramo stvarno voditi računa o pčelama. To su naši izvori prihoda. Oni nam oprašuju voće i mi bez njih ne možemo živeti. Zato moramo strogo voditi računa i ja se pridržavam strogo tih pravila u zaštiti voća, pogotovo u vreme cvetanja. Na skupu je govorio i dr. Rodoljub Živadinović, predsednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije, koji je istakao da korist koju ljudi imaju od pčela proizvodnjom i prodajom meda iznosi svega do 3%. Sve ostalo je indirektna korist, jer samo pčele u Srbiji godišnje oprašivanjem doprinose povećanju prinosa u poljoprivredi za 566 miliona evra. Pčele oprašuju više od 80% biljaka koje koristimo u ishrani, a od njih zavisi naš svaki treći zalogaj. Moramo da sarađujemo da bi svi zaradili više, a da bi jednostavno i očuvali naravno životnu sredinu, jer nekritička upotreba pesticida ne samo što truje pčele, nego i zagađuje životnu sredinu prekomerno, jer zaista za tim nema potrebe. Samo treba dovoljno znati, a ima da danas da se sazna i pročita i tako dalje i čuje, i primenjivati najnovije, da kažem, metode suzbijanja bolesti i štetočina u poljoprivredi, neće biti problema ni za pčele, ni za poljoprivrednike, ni za prinose. Okupljeni na okruglom stolu izneli su najznačajnije faktore koji ugrožavaju život pčela. To su trovanja do kojih dolazi najčešće zbog zaprašivanja krpelja i komaraca iz vazduha ili neodgovorne upotrebe pesticida u poljoprivredi. Zaštite bilje pčelarstvo može da ide zajedno, sam se bavim sa time 28 godina. Imam svoj voćnjak i voćnjak koji su pčele, i jedno i drugo kako treba. I zbog ta dva zanata ljudi me zovu kad dođe do neke nezgode da dam svoje mišljenje ili sve češće u zadnjih par godina da se spreči nezgoda.
Kampanja Mesec zaštite pčela deo je četvorogodišnjeg projekta javno-privatnog dijaloga za razvoj koji finansira Američka agencija za međunarodni razvoj, a sprovodi NALED u saradnji sa Republičkim sekretarijatom za javne politike, čiji su predstavnici danas također govorili o važnosti očuvanja pčela te izazovima sa kojima je pčelarstvo u našoj zemlji suočeno. I informacije o vremenu. Prema prognozi meteorologa, sutra prepodne slab mraz, posle podne i oblaci i sunce. U Čačku sutra oblačno sa temperaturama od minus 2 do 12 stepeni Celzijusa. Sponzor vremenske prognoze – Simpo. U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno i sveže vreme sa sunčanim periodima, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. U Čačku sutra ujutru slab mraz, tokom dana promenljivo oblačno i sveže sa sunčanim periodima. Najniža temperatura minus 2, a najviša oko 12. U Srbiji od srede do nedelje ujutru slab mraz, tokom dana pretežno sunčano uz postepeni porast dnevne temperature. Manje tegoba mogu da osete hronični bolesnici, ali se opre savjetuje osobama sa srčanim problemima. Moguće meteoropatske reakcije su problemi sa snom i glavobolja. Pomilino, poslastica neodoljivog ukusa. Ništa kremastije i lepše niste probali. Za torte, kolače, palačinke. Lako se maže i još lakše smaže. Slatko, ukusno i fino. Krem Pomilino. U salonima nameštaja Matis u Čačku i Gornjem Milanovcu do 21. aprila iskoristite popuste do 50% na kuhinje i trpezarije. Odloženo plaćanje na 12 meseci bez kamate. Isporuka 7 dana. Posetite nas u Čačku, ulica Doktora Dragiše Mišovića 148 i u Gornjem Milanovcu, ulica Rudnička 6. Matis, oseti razliku. Prodaja poslovnih prostora u ulici Svetozara Markovića 60, struktura 88, 120, 150 i 220 kvadratnih metara. Kontakt telefoni 064-91-23913 i 064-153-8374. Mičić, Gradac. NLB na polju. Krediti za poljoprivrednike. NLB banka. Na kraju vesti podsjećamo vas na informacije dana. Otvorena nova zgrada gradske biblioteke u Čačku, najveća i najmodernija u čitavoj zemlji. Većnici u Lučanima doneli rešenje o postavljenju Nataše Vujičić za načelnicu opštinske uprave. Još se ne zna tačan dug Milanovačkog javno-komunalnog preduzeća iz ranijeg perioda, izjavio predsednik ove opštine. Na Agronomskom fakultetu u Čačku održan treći završni okrugli sto o zaštiti pčela. Nakon slabog jutarnjeg mraza, sutra veći deo dana oblačno, u Čačku maksimalnih 12 stepeni. Vesti su završene, hvala vam na pažnji. Podsjećam da nas možete pratiti putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Doviđenja.